Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić bio je gost emisije Ćirilice na televiziji Happy. Vučić se osvrnuo na non-papere koji su cirkulisali po medijima i skrenuo pažnju na to da je u svakom od njih Kosovo nezavisno. Predsjednik Vučić otkrio je kada će pritisci dostići vrhunac. To će se dogoditi u oktobru i martu, a sada su samo pripreme. Moramo pripremiti adekvatan odgovor. Da ne dajemo toliko pažnje Kurtiju, doći će da radi svoj posao, reći će da su Srbi zločinci, ja ću da iznesem našu politiku i to je to. Nije on baš ni Hegel, ni Leibniz, ni Spinoza. On će da dođe da radi svoj posao, da kaže da smo zločinci, a ja ću da radim svoj posao. Ako uspemo da se dogovorimo nešto oko nestalih osoba, to bi bilo dobro, rekao je Vučić.